Talha ibn Ubejdillah. Jako zanimljive predaje koje nam dolaze kod ibn Sa'ada, Hakima i Ebu Nuajma, rahmetullahi ta'ala alaihim ajma'in. Da je Talha ibn Ubejdillah, onaj koji je branio svojim tijelom Allahova poslanika alaihi salatu wassalam na Uhudu, onaj koji je zadobio džennet i kome je obećan džennet još na Dunjaluku, za njega ovi ljudi koje sam spomenuo, ibn Sa'd, Ebu Nuajm i Hakim, navode da je jedne prilike 400.000 zlatnika udjelio na Allahovom tebarake wa ta'ala put. A u drugoj predaji se stoji da je prodao svoju zemlju. Prodao je svoju zemlju koja je imala vrijednost 700.000 zlatnika. Zamislite čovjeka koji ode sa tolikim imetkom svojoj kući, gdje je otišao u svoju postelju, gdje govori samom sebi, Allaha mi se ne mogu smiriti dok ne budem ovo podijelio na Allahom tebareke wa ta'ala put. Pa Talha ibn Ubejdillah 700.000 zlatnika udjeljuje na Allahovom putu. To su bili borci. To su bili ljudi koji su imali osjećaj prema svojoj braći. Bilo da žive u Medini, bilo da žive u Mekki ili na nekim drugim mjestima. E mi smo izgubili taj osjećaj. Koliko je naših muslimana koji imaju milione i milione, koji daju za jedan nož po desetine miliona dolara, dok druga braća u Palestini, Siriji ili Iraku nemaju vode i hrane. E zbog toga smo izgubili dostojanstvo. Zbog toga smo izgubili čast. Zbog toga smo izgubili snagu koju smo imali. Dok je bilo Omera, dok je bilo Ebu Bekra, Osmana, Alije, Talhe ibn Ubejdillah, nisu muslimani mogli biti poniženi. Nisu muslimani mogli živjeti u siromaštvu, nego im je Allah dao beričeta. Koliko su god oni udjeljivali, Allah je davao iz njegovih riznica.